Pa večeras jedna lijepa večer za nas, svirat ćemo autorsku glazbu moju i neke standarde od autora koje volimo svirati. Tako da se baš veselimo od oba kada je. Ima koncerata pa ih nema i svakakve situacije, baš smo sretni. Da predstavim trio, znači Heri Radanović na kontrabasu i Tonči Grabušić bubnjeve.